për të mbrojtur integritetin e presidencës së Republikës së Kosovës. Da bih zaštitio integritet Kosova, poštujući partnerstvo sa međunarodnom zajednicom, danas podnosim ostavku na mesto predsednika. Osjećam se veoma ponosno na ovu odgovornost koju sam nosio. U ovim novim okolnostima pozivam političke snage da budu oprezne, da se ne produbljuju u skupu ili u institucionalnu krizu. Zemlja nema vremena da izgubi, da održi smirenost. Në pozicione, kapacitete dhe përgjësi të ndryshme